Zaokruživanjem liste broj 1 na izborima za Bošnjačko nacionalno vijeće, Bošnjaci traže da im se vrati status naroda, jer je to jedan od bitnih ciljeva liste, rekao je nosilac liste Sulejman Ugljanin na predizbornom skupu liste Samoopredjeljenje. On je ukazao na loš odnos države prema Bošnjacima i na ugrožavanje brojnih prava. Skupom u sali restorana Saz ova lista je započela seriju predizbornih skupova u Novom Pazaru koji će trajati do kraja tekuće sedmice. Tokom skupa istaknuti su programi i ciljevi liste Samoopredjeljenje. Kandidat sa liste Fahrudin Mavrić podsjetio je na ulogu Bošnjačkog nacionalnog vijeća da je to najviše političko tijelo Bošnjaka, Skupština Bošnjačkog naroda i institucija koja pokreće inicijative za uzima stavove vezane za status, identitet i prava Bošnjaka. Jedan od kandidata, Fuad Bačićanin, podsjetio je na dosadašnji rad i rezultate referenduma za autonomiju Sandžaka. Sandžak će dobiti autonomiju. Ova zemlja, uboga se nadamo, će krenuti u demokratizaciju. Bošnjaci će postati narod, vratiti svoje ime nacionalno, vratiti svoj status i mi ćemo ostvariti ono za što se Bošnjačko nacionalno vijeće od osnivanja do danas borilo kroz listu Samoopredjeljenje. Prvi na listi Samoopredjeljenje Sulejman Ugljanin kritikovao je aktuelni državni režim koga je okarakterisao kao totalitarni i koji, kako je rekao, gazi prava Bošnjaka. Čim oni pokušavaju da unesu svađu među Bošnjake, da zavade rođake među sobom, da zavade prijatelje među sobom, da kupe ljude za pare, ko stoku, Kad napadaju na najviše naše bogatstvo koje imamo, kulturno nasljeđe, i ruše u vrijeme izborne kampanje najstariju građevinu od naših građevina u Pazaru, Arab džamiju, grubo je ruše buldožerom. Ti koji su to učinili pod podrškom režima su napali i na institucije, na Skupštinu grada Novog Pazara. Napali, gaze ustav i zakon. Država je njima dala zakon u ruke, da budu izvan zakona i da rade što hoće. Ugljanin je istakao da za okruživanjem liste broj 1 na izborima Bošnjaci traže da dobiju status naroda u Ustavu. Lista Samoopredjeljenje održat će završni predizborni skup 1. novembra u hali Pendik sa početkom od 18 časova.